Premijera u Beogradu, repriza u Parizu. Kolarac 29. maja u 20 časova. Pred veliko gostovanje na festivalu u Parizu, Vanča Čavdarski sa simfonijskim orkestrom i horom Radiotelevizije Beograd izvodi Moravske igre, Taras Buljbu i Glagoljsku misu Leoša Janačeka. Solisti Radmila Smiljanić, Aleksandra Ivanović, Jovo Reljini i Vukašin Savić. Premijera u Beogradu, repriza u Parizu. Kolarac 29. maja u 20 časova.